Velika letnja nagradna igra koja je bila održana na Zlatiboru od 15. jula do 30. avgusta ove godine privedena je kraju. Glavnu nagradu automobil marke Opel Corsa dobila je gospođa Nada Radovanović koja dolazi iz Modriče. Kako kaže, nije se nadala da će biti izabrana i da će njen boravak na planini oplemeniti ovaj automobil, ali je srećna zbog same nagrade, te je ovom prilikom pozvala i ostale posetioce da učestvuju u istoj. Prosto nisam mogla da vjerujem. Suze su od sreće krenule. Ja sam imala za sebe težak život u aprilu mjeseca, imala problema sa aortom, uraditi operacija na Dedinju. I ovo je bio prvi dolazak u julu mjesecu posle oporavka. Za Nadinu sreću zadužena je bila i Dragica Lazarević, vlasnica apartmana u kom je Nada boravila i koja ju je prijavila u registar e-turista i na taj način sasvim spontano učestvovala u lepom događaju za Nadu. Mi smo počeli od decembra mjeseca da izdajemo apartmane, tako da smo novi još u tom poslu i tako, trudimo se da poštujemo zakon, da prijavljujemo redovno goste. Na svečanom uručivanju nagrade prisustvovali su i direktor turističke organizacije Zlatibor Vladimir Živanović, kao i predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović, naglasivši važnost ovakvih vrsta akcija. Ove godine ovo je prva nagradna igra, mi nećemo ovdje stati, planiramo da u zimskoj sezoni također nastavimo sa organizacijom ovakve nagradne igre za sve posjetioce, naravno i u sljedećoj letnjoj sezoni. Prva nagrada je naravno automobil, želili smo da se jednom dobrom i kvalitetnom nagradom motivišemo, informišemo i probudimo interesovanje kod većeg broja turista. Zadovoljni smo rezultatima, veliko je bilo interesovanje na destinaciji, naravno imamo sve prikupljene podatke, analize, izvršit ćemo određene i provere i strukturu svih tih prijavnih listi. Vidjeti šta na destinaciji možemo još više da unapredimo. Ja sam siguran da će u nekim narednim sezonama odziv biti još veći i da će ova letnja nagradna igra i zapravo nagradna igra za posjetioce biti jedan primjer dobre prakse i da će naš korak slijediti ostale turističke destinacije. I u državi Srbiji nalazimo načine kako da motivišemo naše ljude da poštuju zakone, jer zakonska regulativa u ovoj oblasti nikako ne ide na ruku malim lokalnim samoupravama, jer ogromna sredstva se kroz boravišnu taksu ili neprijavljene apartmane odliva. Mislim da to nanosi štetu i državi Srbiji, naravno i nama lokalnoj samoupravi, jer to su neki prihodi od kojih lokalna samouprava unapređuje kvalitet, nivo života, boravak naših gostiju ovdje na turističkoj destinaciji i nadam se eto, da je ovo jedan dobar način i dobar put da motivišemo i naše izdavaoce da prijavljuju svoje apartmane, da plate svoje obaveze i državi i lokalnoj samoupravi. Ovakvom vrstom posticaje, kako kažu iz turističke organizacije Zlatibor, nastoji se podići na viši nivo značaj boravka u registrovanim smeštajima, jer se na taj način vodi računa i o samoj bezbednosti turista na ovoj planini.